Dobar dan sa sjednice Skupštine kantona Sarajevo. Ono što je danas posebnu pažnju poslanika izazvalo, to je nacrt zakona o koncesijama i nacrt zakona o javno-privatnom partnerstvu. Upravo u ovom trenutku pitaćemo premijera kantona Sarajeva Fikreta Musića kako privući investicije u kanton Sarajevo. Pa samim tim da smo održali obećanje koje sam ja rekao u ekspozeu, a u programu vlade rekao da ćemo na Skupštini o nacrtu ova dva krucijalna zakona razgovarati u aprilu mjesecu, dakle evo sad na koncu ovog mjeseca, i da ćemo stvoriti uvjete na zakonskoj osnovi da se strane investicije napokon nađu u kapitalu, svježem novcu i svem onome što mi kao partneri javno sa našim dobrom, a strani partneri ili domaći investitori sa vlastitim novcem možemo ponuditi u novim oblicima izgradnje, odnosno ulaganja, dovoljno govori da smo ozbiljno kao vlada i ova skupština koja je danas dala podršku ovim dva dokumenta stupili u jednu aktivnost koja je sa 36. ove godine, ja mislim, i u formalno-pravnom smislu treba da bude završena i da onda otvorimo te procese o kojima, evo, govorimo već 3 mjeseca. Strani investitori su već zainteresirani za ulaganje i razvoj kantona Sarajeva. Da li se ta praksa može i dalje nastaviti? Pa naravno, mi smo privatizaciju kao proces u kantonu Sarajevo već završili i tu je ostalo nekoliko sudskih odluka koje su sporne, odnosno ugovori koji su raskinuti sa aspekta neispunjavanja i izvršenih obaveza. Ovim se stvaraju uslovi da strane investicije, ljudi sa dobrom namjerom, sa željom da zarade, da investiraju, da ostvare svoj profit zajedno s nama kao partnerima, mogu to i da urade. I time ćemo ući u ono što nam je u ovom momentu osnovna briga. Veliki broj naših sugrađana koji je na javnoj ustanovi Zavoda za zapošljavanje zaposlen, a kome trebamo stvoriti preko ovog ambijenta uslove da radi i privređuje i da živi od svog rada. Iskoristit ću ovu priliku, izvještaj o radu vlade za prošlu godinu nije dobio podršku poslanika. Da li to može imati određene implikacije na sadašnju vladu? Ne. Ova sadašnja vlada, kao ni zastupnici ovog parlamenta, odnosno ovog saziva, nisu oni koji treba ili koji mogu da referiraju se na izvještaj o radu prethodne vlade. Dakle, mi smo taj izvještaj uzeli više kao akt koji je programom rada Skupštine potrebno da se razmatra, mi smo ga razmatrali, a odluka poslanika je bila da ga prihvate ili ne prihvate. Vidjeli ste da je glasanjem taj akt nije prihvaćen, samim tim ništa se spektakularno nije desilo. Radi se o vladi koja je prethodnim izborima, odnosno opštim izborima 2010. godine u stvari završila svoj mandat, i ova izvještaj je danas samo nešto što je imalo formu, više formu nego ono što je stvarno. Premijeru, hvala vam puno.